Zašto se Gospod Isus Hristos rodio u jevrejskom narodu? Oče, zašto je Gospod Isus Hristos izabrao da se rodi baš u jevrejskom narodu? Gospod se rodio u judejskoj zemlji zato što su judejci od početka svog etničkog postojanja, postavši od 12 sinova Jakovljevih, sačuvali veru u jednoga Boga među paganskim, neznabožačkim narodima. Palestina je imala prvorazredni značaj u istoriji sveta. Po predanju, u Palestini je sazdano Adamovo telo od gline zemaljske i tu je Adam bio naseljen u Edemu. Noe je dao na upravu Palestinu najstarijem sinu Simu. Palestinu je Mojsije osvojio od Hananejaca. U Bibliji se Palestina naziva obećenom zemljom, zemljom koja je obećena Simovim potomcima i predstavlja prasliku i simbol nebeskog carstva. U Jerusalimu je bio sagrađen prvi hram jednome Bogu Jahveu, koji je postao središte starozavetnog jednobožstva. Jer u Jerusalimu se u kamenoj grobnici ispod Golgotskog brega čuvala lobanja prvog čoveka Adama, koju je po predanju Noe uzeo u svoju barku, a Sim doneo u Jerusalim kada ga je osnovao. Prvog Adama je iskupio drugi i posljednji Adam, Hristos, Sin Boži, koji je postao čovek po telu. Po predanju, krv raspetoga na Golgoti Isusa Hrista je kroz pukotinu u Golgotskoj steni prokapala u grobnicu Adamovu i okropila glavu praočevu u znak iskupljenja roda ljudskog krsnom žrtvom Hristovom. Obećanje Božije o dolasku Mesije zasijalo svetu iz Palestine kroz Stari Zavet i zato se Spasitelj sveta rodio tamo gdje su se neprekidno čula proroštva o njegovom dolasku.